Specijalno za najmlađe tokom novogodišnjih praznika na programu televizije Kanal 9. 3. januara crtani film Kralj Lav od 8 časova i 10 minuta. Uspavana lepotica od 9 sati. Živjeli su dobri kralji i kraljica koji su više od svega na svetu želeli dete. Na dan kada je rođena njihova kćerka.